Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas u zvaničnoj posjeti Sloveniji, državi koju Crna Gora vidi kao prijatelja i saveznika. Naši odnosi su odlični i baziraju se na principima otvorenosti i međusobne podrške. Karakteriše ih istorijska bliskost i iskreno prijateljstvo građana naše dvije zemlje, koji su ne tako davno bili dio iste zemlje, stare Jugoslavije, i do dana zadržali osjećaj bliskosti i međusobnog uvažavanja i povjerenja. Upravo na tim čvrstim osnovama razvijamo i konstruktivnu saradnju na svim bilateralnim poljima, koja je dodatno ojačana našim savezništvom u okviru NATO saveza. I nikada nećemo zaboraviti da je upravo Slovenija bila prva država koja je otvorila svoju ambasadu u Podgorici nakon obnove crnogorske državnosti i zahvalni smo na vašem kontinuiranom zalaganju i podršci ostvarivanju svih crnogorskih vanjsko-političkih ciljeva, uključujući i ovaj koji sam malo čas spomenuo, a to je naše punopravno članstvo u NATO savezu koje je ostvarno 2017. godine. Sada, kada smo kao društvo još snažnije riješeni da ubrzamo reforme sa ciljem što skorijeg ulaska u Evropsku uniju, važno nam je da Slovenija i upravo Slovenija bude naš glas i promoter, jer bi članstvo Crne Gore, isto kao što je i predsjednica rekla, zaista bio jedan dobar signal da je proces proširenja živ i u tom kontekstu dobra poruka i ostatku Zapadnog Balkana, ali i svim onim drugim zemljama kandidatima za članstvo. Iskustvo Slovenije, koje Slovenija zaista nesebično dijeli sa svojim prijateljima, ovdje prije svega sa Crnom Gorom, predstavlja vrijedan primjer za sve države regiona koje su za svoje strateške ciljeve odabrale put koji je vaša zemlja gotovo prije dvije decenije uspješno i okončala. Cijenimo napore i način na koji afirmišete evropsku budućnost i Crne Gore i Zapadnog Balkana. Kao saveznici u okviru NATO-a dijelimo iste vrijednosti i posvećenost kolektivnoj bezbjednosti Evrope i evropskog kontinenta, stabilnosti i miru, što je posebno intenzivirano u odnosu na rusku vojnu agresiju na Ukrajinu. Crna Gora i Slovenija se danas u aktualnim geopolitičkim prilikama nalaze na istoj strani istorije, dijeleći najviše civilizacijske vrijednosti. I ja želim ovom prilikom i predsjednici da zahvalim zbog toga. Zaista želim ovdje, danas u Sloveniji, da vam još jednom najiskrenije čestitam na velikom diplomatskom uspjehu koji se tiče vašeg izbora za nestalnu članicu Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Mislim da je to putokaz i svima nama ostalima i ovdje sam danas prenio i predsjednici zalaganje Crne Gore da ide istim putem i da negdje u periodu od 2026. 27. godine također postane nestalna članica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Posebno cijenimo podršku Slovenije koju smo dobili kad je u pitanju izbor Podgorice za sjedište regionalnog centra za borbu protiv sajberkriminala i sajberbezbjednosti. Vjerujemo da je i to uz intenzivnu saradnju u oblasti odbrane, nauke i kulture još jedan primjer podrške Slovenije Crnoj Gori. Ono na čemu treba da radimo, kao što je i predsjednica već spomenula, je dodatno unapređenje naše ekonomske saradnje i zaista sam srećan da ćemo, nadam se, već naredne godine imati jedan dan posvećen dodatno unapređenju privredne saradnje između Slovenije i Crne Gore, tako što bismo organizovali privredni summit, biznis forum u Podgorici koji bi bio upravo posvećen tome. Slovenačka preduzeća u Crnoj Gori su dobrodošla, mnoga koja trenutno posluju su već uspješna i zaista su primjer, dobar primjer nekih uspješnih privatizacija koje su se u prethodnom periodu desile u Crnoj Gori.
Vjerujem da na ovaj način podizanjem i ekonomskih odnosa na nivo ovih naših političkih dodatno dajemo vjetar u leđa i novi zamajac našim odnosima. Zahvaljujem se još jednom predsjednici i na njenom trudu, na njenom zalaganju u okviru unapređenja Brdo-Brioni procesa. Sa velikim zadovoljstvom ističem još jednom da će Crna Gora naredne godine upravo biti domaćin i zahvaljujem se i na podršci koju je predsjednica dala i meni kao predlagaču u tom smislu. I na kraju mislim da su statua našeg najvećeg vladara i filozofa Petra II. Petrovića Njegoša u Ljubljani, ali i od skora najvećeg slovenačnog pjesnika Franca Prešerna u Podgorici, najljepši simbol prijateljstva, saradnje u prošlosti, ali i buduće saradnje između naša dva naroda. Još jednom hvala puno na svemu tome.